Ovo je bio skup medicinara željnih posla, a naš cilj i jeste da mladim i obrazovanim ljudima pružimo mogućnost da svoje ideje i namjere realizuju u okruženju koje će ih razumjeti i podržati izjavila je Merima Hajder, koordinator u Centru za afirmaciju i razvoj Banja Luka, koji je tim povodom, kako je naglasila, i pokrenuo program Vrijediš više. Svi prisutni medicinari preko ovog programa imaju mogućnost da pronađu mjesto u struci, ali u Njemačkoj. Uslove naravno poznavanje jezika, sve te uslove ćemo danas ovdje prezentovati, tako da zainteresovani će imati priliku da se prijave. Interes za to je podinako veliki i u Banja Luci i u Prijedoru. Navjela je Hajderova i dodala da Centar za afirmaciju i razvoj svim zainteresovanim nudi kurs naprednog njemačkog jezika, polaganje međunarodnog ispita za B2 nivo u Njemačkoj, prevod dokumentacije i konačno pronalazak radnog mjesta. Relativno je program, da kažem, noviji. Uh, ono što sad već možemo da primijetimo to je da vlada veliko interesovanje. Pa sad vidjet ćemo u budućnosti kako će, koliko ćemo konkretno ovaj, prijava imati, pa onda ćemo znati više o tome. Ono što se međutim zna je da će u ovom ciklusu programa Vrijediš više mjesta biti samo za svakog 15. prijedočanina medicinske struke koji se sinoć našao u Prijedorskoj gradskoj čitaonici. Obzirom da je interesovanje veliko, a trenutno ovaj, možemo da oformimo grupu za 12 ljudi, rok je što prije. Zainteresovanost za sinoćnu prezentaciju Centra za afirmaciju i razvoj iz Banja Luke je i inače prevazišla očekivanja organizatora, što pored ostalog objašnjava i podatak da na posao u Prijedoru čeka 387 medicinara od 4. do 7. stepena koji aktivno traže posao.